Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Sportski puls, ostanite uz nas narednih nekoliko minuta, slijede najvažnije vijesti. Fudbalska reprezentacija Portugala novi je učesnik osmine finala Mundijala u SAD-u, Kanadi i Meksiku. Portugalci su sinoć u Torontu u derbiju 16. finala nakon velikog preokreta savladali selekciju Hrvatske sa 2:1. Cristiano Ronaldo i društvo sada čeka novi spektakl i duel sa Španijom u osmini finala, dok se Luka Modrić, koji je otplesao posljednji ples na Mundijalima i vatreni, vraćaju kući već nakon 16. finala, što se smatra neuspjehom kada se zna da su Kataru bili treći, a u Rusiji drugi. Junak Portugala bio je Gonzalo Ramos, koji je pogodio u 94. minutu, a šokantan poraz Hrvatske koja je u 103. minutu pogodila za 2:2, ali se opet VAR uključio i poništio gol zbog ofsajda. To je utvrđeno zahvaljujući senzoru unutar lopte i zašto je dosuđen ofsajd i poništen gol. Da Matanović nije kačio loptu, gol bi bio regularan. U prvom tek jedna velika prilika i to na samom početku meča kada je udarac Brune Fernandeša zaustavio Livaković. U drugom poluvremenu Kovačić je bio u šansi, ali je Košta sjajno odbranio, a onda je u 53. minutu Hrvatska povela. Stanišić sjajno ubacuje do Perišića, koji u svom stilu pogađa za 1:0. Sporni moment u 64. minuti nakon kornera. Vlašić je objema rukama obgrlio i oborio Veigu, a sudija nakon gledanja VAR sudi penal, siguran je bio Ronaldo za 1:1. U nastavku 3 velike šanse za vatrene. Kovačić u 75. 2 puta šutirao, no Košta je 2 puta sjajno odbranio. Minut kasnije Matanović u velikoj šansi, ali opet Košta brani, potom Sučić pogodio ponovo mali ofsajd. I onda u 95. minuti šok za Hrvatsku, Leao je ubacio, a rezervista Gonzalo Ramos pogodio za 2:1. Na kraju nevjerovatne drame poništen gol Hrvatske u 103. minuti zbog ofsajda. Nakon gledanja VAR-a bit će svakako dosta bure i polemike oko suđenja SKS-a iz Norveške sa ove utakmice. Reprezentacija Švajcarske izborila je plasman u osminu finala svjetskog prvenstva nakon sigurne pobjede nad Alžirom rezultatom 2:0 u Vancouveru. Izabranici Murata Jakina od samog početka kontrolisali su dešavanje na terenu, a prednost su stekli već u 10. minuti nakon dobro izgrađene akcije. Mrežu Alžira zatresao je Billy Embolo i donio Švajcarcima rano vođstvo. Svaku dilemu oko pobjednika Švajcarska otklonila odmah na početku drugog poluvremena. Igrala se prva minuta nastavka kada je Dan Endoi pogodio za 2:0 i praktično riješio pitanje prolaska dalje. Švajcarska će u osmini finala igrati protiv boljeg iz duela Kolumbije i Gane, dok je Alžir nastup na ovogodišnjem mundijalu završen u 16. finala. Košarkaši Srbije slavili su protiv Švajcarske rezultatom 97-73 u okviru petog kola kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Orlovi su tako obezbijeli plasman u narednu fazu takmičenja. Kada je u pitanju duelo, dobra napadačka rola Srbije u prve dvije četvrtine, međutim odbrana je zadavala male probleme. Švajcarci su uspjeli da održe i tekako priključak, iako su Orlovi u nekoliko navrata imali +8 i mogli da odu na dvocifrenu razliku. Međutim, domaćini se nisu dali i držali su priključak, i to najviše zahvaljujući Aleksandru Šumacheru. Srbija je na odmor otišla sa prednošću od 49-44. Na problemi sa odbranom su se nastavili u drugom dijelu, no na kraju treće i četvrte donijela je kojačan rezultat kod odvajanje Srbije, izgledalo rutinski 97-93. Srbija je do pobjede predvodio Nikola Jokić sa 22 poena uz 14 skokova i 7 asistencija, pratio ga je Nikola Jović sa 22, 2 skoka i 5 asistencija. Dvocifren je bio Tanasković sa 16, Avramović je imao 13, ko Švajcarske se istakao Alex Schumacher sa 19, a Fofana je dao 15. Orlovi imaju 3:2 u grupi C, a u narednoj fazi se ukrštaju s grupom D u kojoj je najozbiljniji rival Italija i Litvanija. Naredna utakmica Srbija igra u ponedjeljak 6. augusta protiv reprezentacije Bosne i Hercegovine, a meč se igra u hali Aleksandar Nikolić od 20 časova. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je u Zenici u petom kolu kvalifikacije za Mundo basketa od selekcije Turske, bilo je 82-75 za ekipu Ergina Atamana. Oslavljena BiH bez Jusufa Nurkića i Džanana Muse pružila je žestok otpor favoriziranim Turcima, predvođenim Šengunom, Biberovićem i Osmanom. Turska je zadržala maksimalan učinak, sada je na skoru 5:0, Zmajevi na omjeru 2:3. Na kraju Turska je otpor BiH slomila sredinom posljednje dionice. BiH tim je igrao do posljednje minute, ali do preokreta nije mogao. U domaćoj ekipi blistao je Luka Garza sa 27 koševa, pratio ga je Amar Gegi sa 19. U pobjedničkoj je Hazer imao 16, Osman 15, a Šengun 14. Kao što smo već rekli, u ponedjeljak Bosna i Hercegovina igra protiv Srbije u Beogradu. Poštovani gledalci, pratili ste Sportski puls, ostanite uz program Radio Televizije Puls Brčko i vidimo se sutra u istom terminu. Prijatno večer.